gostovanju kada je FK Beograd pobedio. Božović. Kolarov. Startovao je Kačar i lopta pripada Damiru Kahrimanu koji je iz Zemuna došao u Novosadsku Vojvodinu i dobio šansu posle odlaska iskusnog Todića koji je u prvom delu sezone branio za Vojvodinu. Todić je otišao u Tavriju, a Milan Stepanov u turski Trabzonspor. Oko tog transfera u poslednjih nekoliko dana digla se velika prašina u Novom Sadu. Naime, MUP Novog Sada počeo proveru informacija da je bilo malverzacije oko tog transfera Stepanova, da je naime prijavljena cifra od 400.000 evra, da je pravi transfer 950.000 evra i proveravaju se informacije oko učešća direktora Vojvodine Cvetka Riđošića, mada je Riđošić nedavno izjavio u novinama da je sve čisto oko tog transfera i da su navodi ste policijske prijave samo insinuacija. Napad OFK Beograda, vraćena lopta na desnu stranu, Kizito je startovao i napravio prekršaj na Simiću. 10. minut prvog poluvremena, u prvom minutu videli smo dve odlične šanse, jednu 100% za Vojvodinu, tačnije za centarfora Vukilju. Odmah zatim šanse i za napadača OFK Beograda Bakovića, posle toga nešto mirniji tempo, ali evo sada ponovo prilike za fudbalere OFK Beograda i ponovo će taj slobodan udarac izvesti Aleksandar Kolarov. Bilo je dosta problema oko njegovog prelaska u OFK Beograd zbog nekih problema sa papirima, sa Čukaričkim. On je nekoliko kola pauzirao. Evo sad ste vidjeli, pokušao je da pronađe upravo Petkovića. Drugi pokušaj fudbalera OFK Beograda prema golu Kahrimana. Za malo je zakasnio Petković, koji je uglavnom u svojoj karijeri igrao kao posljednji igrač odbrane, kao libero. Ali eto danas dobije šansu u veznom redu zbog izostanka iskusnog Stančića. Sa loptom Kizita, fudbalera iz Ugande, pokušao je zatim Dobrić, ali ste veoma, veoma neprecizno. U međuvremenu stiglo je oko 60-ak, 70-ak navijača iz Novog Sada, oni su tek sada stigli na tribine ovog stadiona. Dakle, nešto oko 500 navijača na Karaburmi. Uglavnom i jedni i drugi imaće svoju grupu navijača. Oko Beogradovi se nalaze na suprotnoj strani stadiona i nije ih mnogo više od Novosađana. Inače, prosek gledanosti OFK Beograda u ovom prvenstvu 1200 gledalaca, prosek gledalaca na utakmicama Vojvodine 1800, zaista su to cifre koje zabrinjavaju, ali tako je već dugi niz godina u našem prvenstvu. Pozdrav Krasića i Božovića, biće oni rivali na ovoj utakmici sigurno, jer je Božović poznat po izuzetno dobrim prodorima po levoj strani, a ovo je trener OFK Beograda Slobodan Krčmarević, kojem je ovo prvi profesionalni angažman kao trenera u jednoj seniorskoj ekipi. Pre toga bio je trener mlađih kategorija fudbalera Partizana, a kao aktivan fudbaler igrao je i u OFK Beogradu i u Partizanu. Inače, on je tokom sezone zamenio Babića, slično kao i trener Vojvodine Zoran Marić, koji je u toku sezone preuzeo tim od Ćučića i Marić je zaista odradio izuzetan posao. Vojvodina je jedno vreme bila u grupi najugroženijih timova oko opstanka. Novosađani su ipak uspeli tokom sezone eto da dođu do tog sedmog mesta, ali sve brige oko opstanka još uvek
nisu razrešili, rekao, samo tri boda više od trenutno desetoplasiranog Smedreva. Erić sa loptom, vraća loptu prema Iliću. Out za fudbalere Vojvodine. Evo i navijača koji su pre par minuta stigli iz Novog Sada. To je ona već poznata navijačka grupa Red Firm. Prate Novosađane, eto, i na gostovanjima. Petković je pokušao da pronađe Kolarova, aut za OFK Beograd. Stošić ispred Bakovića, Šušak, pa Dobrić, veoma kvalitetan igrač, dobar tehničar, pokuša do Nastića, interveniše Kolarov i loptu šalje prema Simiću. Simić do Petkovića, pokušaj Petkovića da pronađe Petrovića. Dobra je postavljena odbrana Vojvodine. Dobrić uzima loptu, Nastić, traži se naravno Vukelja i evo opet prilike za Vukelju, međutim stigao ga je Ilić. Vukelja pokušava da prođe, previše je držao loptu i od jedne sasvim solidne situacije uspeo da, eto, izgubi loptu i razreši praktično probleme odbrani OFK Beograda. Ali evo još jedne prilike za Novosađane. Dobrić, Vuko Bratović, Kizito, prolazi Kizito i da vidimo, bit će to korner za tim Vojvodine. Evo Kizita koji je svoj jedini prvenstveni gol ove sezone postigao protiv Crvene zvezde i to izuzetno efektan u utakmici u Novom Sadu kada je Vojvodina pobedila Crvenu zvezdu sa 1-0 i to je jedan od dva poraza trenutnog lidera na našoj prvenstvenoj tabeli. Dobar centar šut Vukelja, evo šanse i ništa. Sjajno je Vukelja zahvatio ovaj volej. Vidjet ćemo to još jednom na poviljenom snimku. Erić je uspeo da interveniše, kasnije u prilici bio i Kačar, ali ostaje 0-0. Druga prilika za fudbalere OFK Beograda. Teška je to bila pozicija za Kačara u ovom pokušaju. U svakom slučaju sada je Erić sjajno odbranio. Eto već dve šanse za Novosađane u prvih 18 minuta utakmice. Oba puta Vukelja, za kojeg sam već rekao da je najbolji strelac Novosađana, skoro 50% svih postignutih golova u ovom prvenstvu postigao on, dakle 20 Vojvodina, a Vukelja 9. Mogao je i ovih prvih 18 minuta bar jednom da zatrese mrežu OFK Beograda i čini mi se da bi tada i utakmica bila mnogo zanimljivija jer bi domaći morali da krenu žešće u napad. Sada je bio offside, prekinuta utakmica, lopta za Novosađane. Šušak do Mandića. Dobrić, ponovo akcija Dobrića i Vukelje. Evo sada nove prilike za Vojvodinu. Mislim da nije bilo kontakta, da se Vukelja našao na zemlji zbog svoje nespretnosti, a ne starta nekog centar halfa OFK Beograda. Pa vidite i po njegovoj reakciji, ne protestuje. Dakle, jasno mu je da je on pogrešio. Evo šanse za OFK Beograd, Baković, još jednom Baković i ništa. Dakle, kao po nekom pravilu, kada Vukelja promaši šansu na jednoj strani, obično Baković za 40 sekundi dobije svoju priliku.
Ovde je Petrović propustio loptu, Baković pokušao prvi put, tu je bio izblokiran od Krasića, onda imao zaista još jednu dobru šansu. Ostaje 0-0. Po dve odlične šanse i za OFK Beograd i za Vojvodinu. Vukelja i Baković su bili akteri, ali treba pohvaliti i Erića, golmana OFK Beograda, i Kahrimana u ovoj situaciji, jer je vrlo dobro izašao, skratio ugao Bakoviću. Krasić, Bajalica, Baković i pored njega Šušak, koji se jednostavno ne odvaja od najboljeg strelca OFK Beograda. Petković, Petrović, došao je Petrović, Stošić. Stošić pokušava da nađe poziciju za šut, na levoj strani Božović. I dobra intervencija iskusnog Mandića, samo aut za OFK Beograd. Petković je uzeo loptu, centrirao, ali očigledno se nisu razumeli iskusni Petković i Petrović. Krenuo je Petrović na prvu stativu, a Petković ga je očekivao na drugoj stativi gola Vojvodine. Ostaje dakle u 21. minutu 0-0, iako smo po broju šansi mogli da vidimo i gol na Karaburmi, ali rekoh, i jedan i drugi tim ove sezone karakteriše vrlo dobra igra u odbrani. Nažalost, i jedan i drugi tim ne odlikuje se naročito efikasnim napadom, tako da ovaj rezultat, barem po statistici, je sasvim logičan. Krasić dugom loptom pokušava da nađe Kizita. Simić, njegovo standardno mesto uz desnu aut liniju. Prolazi Simić, dvojicu fudbalera Vojvodine, u kaznenom prostoru su Stošić i Baković. Lopta do Kačara. Dobar prodor Simića, ali ne baš upotrebljiv centar šut. Nastić po desnoj strani, Kolarov pored njega. Nastić je centrirao, Bajalica sprečava da lopta dođe do Vukilje. Petković, Petrović, Božović. Sada četvorica fudbalera OFK Beograda, Božović po levoj strani i dobra intervenisa odbrana Vojvodine, bio je to Krasić, inače trener Novosađana Zoran Marić. Apostrofirao je na jučerašnjoj konferenciji za štampu upravo Božovića i napade OFK Beograda po levoj strani. Božović i Kolarov su po njemu igrači koji su veoma opasni u napadu, jer su sjajni asistenti, odlično centriraju. A Božović je ujedno i drugi strelac OFK Beograda sa do sada 6 postignutih golova. Marić je smatrao da ako se zaustave napadi OFK Beograda po levoj strani, da onda ni učinak Bakovića, centarfora, neće biti značajan. Korner za OFK Beograd, Simić će ovoga puta centrirati, a ne Kolarov. Lopta na prvu stativu. Mandić i ponovo aut za OFK Beograd. Petrović, Simić, pokušao Simić da prođe, nije uspeo. Dobar potez Dobrića, rekao sam da on izuzetan tehničar, evo sada je to i pokazao, ali predugo je držao tu loptu. Simić, Petrović, evo prilike možda za OFK Beograd. Božović, solidan pokušaj Božovića,